أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. سائر في طريق الحق يا جند الله، سائر في طريق الحق يا جند الله، جند الله، جند الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. وقال رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق الله وصدق رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كما قال. وبعد، zahvaljamo se Allahu dželle šanuhu i na početku i na kraju. Alhamdulillahi rabbil alamin. To je najljepša zahvala kojom se zahvaljujemo Allahu, neka je uzvišen, i kojom se osim njemu nikome ne zahvaljujemo. Salavat i selam upućujemo Rasulullahu, Allahovom poslaniku, njegovom miljeniku i odabraniku, našem vođi i uzoru, uzoru i vođi muslimana do sudnjega dana, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici Ehlul Bejtu, svim njegovim ashabima radijallahu anhum ajma'in, svima onima koji ga slijede do sudnjega dana, molim Allaha dželle šanuhu da svi zajedno i naši potomci budemo na tom putu, toj stazi. Taj put je džennetski put i ta staza vodi u džennet. U prijevodu proučenih ajeta Allah dželle šanuhu kaže, pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite pravom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao muslimani. I kaže: Allaha se bojite i budite sa onima koji su iskreni. Kazao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam: zaista se djela cijene prema nijetima i zaista će svakome i pripasti ono što je zanijetio. A zatim, poštovana braćo, počasno Medini islamu, cijenjeni džemate, u vremenu velike smutnje i fitne u kojem živimo i velikog nereda, određeni pojedinci i grupacije, najčešće iskreni ali bez znanja i dobronamjerni ali bez mudrosti, svojim postupcima su uslovili da se na islam bacila ljaga i da se na islam gleda kao na čudovište ili nas strašilo. A sve u islamu je lijepo, kako i ne bi bilo, kad islam dolazi od onoga koji je suštinska ljepota. Kaže Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi ve sellem: inna Allahe džemilun juhibbul džemel. Zaista je Allah lijep i voli lijepo. I sve u islamu od propisa je mudrost i milost. Kaže Allah dželle šanuhu: stedo billah, vema arsalnaka illa rahmetan lil alamin. Muhammeda nismo te poslali osim kao milost svim svjetovima. Zbog toga o nekim temama treba stalno govoriti, i koliko god se govori kao da nije dosta. Jedna od takvih tema, možda najprioritetnija, jeste džennet. A pitaju ljudi: šta je dokaz za džennet? Kažem: dovoljno je to što je kazao Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mnoštvo ajeta i hadisa koji govore o toj temi. Ali isto tako kažem da je dokaz za džennet utisnut u naše duše. To je jedan čip koji nam je gospodar naš ugradio. A to je da neprestano težimo ka dobru, ka sreći, ka zadovoljstvu na ovom svijetu, tražimo to. A to ne postoji na ovom svijetu, nego u džennetu.
na ahiretu. Isto tako, mi smo stvoreni radi vječnog života. Dokaz za to je to što se čovjek pita zašto moram umrijeti ako sam već okusio život. Mi jesmo stvoreni radi vječnog života, ali ne na ovom svijetu. Da bi se ušlo u onaj pravi džennet, ahiretski, vječni, treba okusiti džennet na ovom svijetu. Kažu neki učenjaci, neki mudraci, neće niko okusiti pravog dženneta ako ne okusi džennet na ovom svijetu. A šta je to džennet na ovom svijetu? Stalno spominjanje Allahovog imena, sećda gospodaru svih svjetova i osjećaj zahvalnosti i zahvalnost na njegovim blagodatima. Da se razumijemo, braćo, u džennet se neće lahko ući. Džennet je skup. Džennet je Allahova roba. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, inne silata Allahi l'galije. Zaista je Allahova roba skupa. Inne silata Allahi l'dženne. Zaista je Allahova roba džennet. Allah Đelešanu kao da nam je ponudio trgovinu. Evo moja roba džennet. A šta vi nudite? Čime vi to plaćate? Kaže uzvišeni stjedu billa, inna Allahe štara minel mu'minine anfusehum ve envalehum bi enne lehumul dženne. Zaista je Allah kupio od vjernika živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet koji će im dati. Kada govorimo o ovoj temi, neizostavno je navesti ajet suretu Sejde, gdje uzvišeni kaže stejlu billa, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ كُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I niko od njih ne zna kakve ih sve skrivene radosti čekaju u džennetu zbog onoga što su radili. U džennetu je ono što oko na ovom svijetu ne može vidjeti od ljepote. I ono što uho na ovom svijetu ne može čuti od ljepote. I ono što razum na ovom svijetu ne može zamisliti od ljepote. Kaže Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a on ne govori po hiru svome, nego po objavi od Allaha, niko od vas neće ući u džennet po svojim djelima, nego samo Allahovom milošću. Pazi sad ovo. Allah Đelešanu kaže zbog onog što su radili, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže ne po djelima, nego Allahovom milošću. U stvari, braćo, u džennet će se ulaziti samo Allahovom milošću. A kako doći do Allahove milosti? Djelima, trudom, radom, prije svega sećdom. Prije svega sećdom Allahu Đelešanu. Neka onaj ko ne klanja namaz i ne čini redovno sećdu Allahu Đelešanu, svaka čast za džumu, da vas Allah nagradi. Ali onaj ko ne klanja 5 puta dnevno, makar farze, a zato mu treba 25 minuta u toku dana za 5 dnevnih farza, sve sa abdestom. To je vrijeme dok popiješ kahvu, doručkuješ. Hoće li neko kazati da je to mnogo? Može li i smije li neko kazati da je to mnogo što Allah traži od nas da bi nam dao džennet? Ne može se sećda i propušteni namaz i ezan kojeg slušaš i porazliš pored njega i ne interesuje te, nećeš da se dozoveš Allahu, ne može se zamijeniti time što si dobar prema rodbini i što si dobar prema roditeljima i što dijeliš sadaku, da te Allah nagradi za to. To je hajr. Ali se ne može time otkupiti to što propuštaš namaz svjesno, namjerno, ničim spriječen. Kada govorimo, kažem, ovome, u džennet će se ulaziti Allahovom milošću, a milost Allahova će se dobijati djelima i trudom. Kad se uđe u džennet, inša Allah, da nas Allah učini stanovnika dženneta, bez polaganja računa i bez kazne, djela trebaju čovjeku zato što u džennetu neće biti mržnje, ljubomore, zavisti, oholosti, ovih bolesti naših insanskih, duhovnih koje osjećamo na ovom svijetu i koje razaraju. Toga neće biti. Osim jedna žal koju će osjetiti insan kad vidi čovjeka u većoj deređi iznad sebe, u ljepoti koju on ima, a ovaj nema, pa će poželjeti što još hajra nije činio,
Jer će se deređe u dženetu dobivati na osnovu dijela koja činimo na ovom svijetu, dobrih dijela, njihovog kvaliteta i količine, pa će čovjek poželiti i poželiti što još hajra nisam uradio, da ja budem gore, u još boljoj poziciji, na još boljoj deređi. Nekada se u našem srcu rodi nešto lijepo, osjetimo u duši, preplavi nam dušu neki lijep osjećaj. Mi bismo to željeli kazat, ali takav je dunjaluk. Dunjaluk je dno, edna, od toga dolazi dunja, u arapskom jeziku nešto najniže, to je ovaj svijet. On kod Allaha ne vrijedi ni koliko je krilce komarca. Da toliko vrijedi ovaj svijet kod Allaha, ne bi dao čafiru nikada se gutljaja vode napije na ovom svijetu. Ali to ne vrijedi kod Allaha, sve ovo na dunjalku ni toliko. E na tom dunja, nešem najnižem, insan je takav da hoće kazati to lijepo što osjeća u prsima, ali nema riječi za to. I kad iskaže to što je htio, nije to, to nešto drugo je. Zato Allah Đelešanu obećava u džennetu, ono što poželiš nećeš morat kazat, nego će se dati samo kad poželiš. Kaže uzvišeni stedo bila suratul Fusilet, velekum fiha ma teštehi enfusukum. Imaćete u džennetu ono što vam duša poželi. Što poželiš da će ti se. Kaže Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu, veliki učenjak, veliki alim, veliki ashab. Allahov poslaniće, imat ćemo ono što poželimo. Kaže mu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znaj kada bi vidio pticu u dženetu da leti i poželio da je pojedeš, ona bi pala pečena ispred tebe. Velekuma tad'un, a imat ćete i ono što zatražite, kaže Allah Đelešan. I ono što požele duše, a i ono što zatražite. Jedna od najvećih blagodati stanovnika dženeta, za muškarce govorim, jesu dženetske ljepotice, dženetske žene, hurije. Dženet je stvoren i čeka svoje stanovnike. I hurije su stvorene i hodaju po dženetu i čekaju svoje muževe s ovog svijeta. Mumine, muslimane, žene savršene ljepote i savršene naravi, kako to se opisuje. Na ovom svijetu ima lijepi žena, ali narav loša, pokvarenu njenu ljepotu. Ima one koji su lijepog ponašanja, lijepog ahlaka, lijepe naravi, ali nisu neke ljepotice. Žene u dženetu su savršene ljepote i savršene naravi. Jer je dženet radi uživanja. Tamo se neće piti što je čovjek gladan ko na ovom svijetu, odnosno što je žedan, niti će se jesti zato što je gladan ko na ovom svijetu, niti će se išta raditi iz potrebe kao na ovom svijetu, gdje se većina stvari radi iz potrebe. Čovjek radi nešto, ima potrebu za tim. U dženetu će se sve raditi iz meraka, uživanja, zadovoljstva. Dženetske hurije, kažem, savršene ljepote i naravi, a žene muminke, naše majke, naše sestre, naše supruge, naše kćeri, na ovom svijetu koje presele kao muminke na ahiret, prave vjernice muslimanke, one će biti kraljice dženetskih hurija, kako to kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i bit će nadređene ovima koje su već sada u dženetu. Allah nikome neće nepravdu učiniti, ni muškarcima, ni ženama. Pitaju neki, hoće li nam dosaditi to vječno u džennetu? Pa se ja nasmijem kad čujem ovo pitanje, kao će li nam to dosaditi, to što nam je tako dobro, lijepo. On bi malo belaja i iskušenja ako na ovom svijetu, vjerovatno, neće dosaditi. Jer će se Allah pobrinuti, a tvoje je tamo da se pobrineš da dođeš do dženneta. Allah će se pobrinuti i ne dosadi. Zato što kad čovjek bude hodao tim svojim dženetskim prostranstvima ili se vozio onako kako Allah bude htio, tim prijevoznim sredstvima dženetskim, pa će ugledat jednu ljepotu u dženetu, kazat će alhamdulillah, pa će ugledat drugu, kazat će mašala, pa će ugledat treću, reće subhanallah, pa će mu Allah to zamijeniti svaki put nečim novim da mu ne bude nikada dosadno. Ipak, braćo moja, najveća blagodat i slast stanovnika dženeta nisu ni dženetski perivoj, ni hrana, ni piće, ni dženetske hurije, nego gledanje u Allaha uzvišenog. Gledanje u lice Allaha uzvišenog. To na ovom svijetu ne može i nije moguće. I Allah to nikome nije dozvolio da ga na ovom svijetu vidi. Ali će ga vjernici mumini gledati svog gospodara na ahiretu, na sudnjem danu i u džennetu. Upitao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem svoje
ashabe, da li osjećate kakvu poteškoću kada gledate u pun mjesec, mjesec uštapu, rekoše ne Allaho poslaniće. Tako ćete isto gledati u svog gospodara, a nećete osjetiti teškoću, a Allahu pripada najuzvišeniji primjer. U suratul Qiyame kaže Allah uzvišeni stedu billah, vuđuhu jevma idin nadira ila rabbiha nadire, neka će lica tog dana biti radosna, u svog gospodara će gledati. U suratu Yunus kaže stedu billah, lilladine ahsenul husna bezijade, oni koji budu učinili da će im se čini dobro, da će im se dobro i višak od toga. Rasulullah s.a.v. kaže to je gledanje u Allaha Đelešanuhu. Gledanje u onoga zbog kojeg ustaješ na sabah da mu se klanjaš dok ljudi spavaju. Zbog kojeg ustaješ da postiš dok ljudi jedu i piju. Trpiš žeđ, muku, glad i tako dalje. Dok se ljudi naslađuju. Primjerena nagrada će biti gledanje u njegovo lice na sudnjem danu i džennetu inšala. A za nevjernike kaže innahum ar-rabbihim yawma idhil mahjubun. Zaista će oni tog dana od svog gospodara biti zacrti. Imaće hidžab pregrada i neće moći gledati Allaha dželešanu, što znači da će vjernici gledati u svog gospodara. Kad se završi obračun, u jednom predanju stoji i uđu džennetlije u dženne da nas Allah učini od njih, a ovi drugi džehennemlije u džehennem da nas Allah sačuva. Zovnuće Allah dželešanuhu sve poslanike od Adama alejselam do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njihove sljedbenike koji će ući u džennet, jer su svi poslanici islam donosili la ilaha illallah, to je osnova misije svih poslanika. Oni koji uđu u džennet, Allah će im prostrijeti sofru od istoka do zapada, gdje će jesti, piti, uživati. Kada završe, reći će se Davudu alejselam, koji imao najljepši glas, kad bi učio svoju knjigu Zebur, ptice bi sletile sa njim da spominju Allaha Đelešanuhu. Kaže, bolestan bi ozdravio kad bi čuo kako on uči svoju knjigu, pa će mu se narediti podigni glas, pa će činiti tesbih i tahmid i tahlil i tekbir, i tada će se gospodar ukazati da ga vide njegovi robovi, tada će ga ugledati dženetlije, stanovnici dženeta, na Allah da, da budemo od njih. I svi će učiniti seđdu Allahu Đelešanu. Vidite šta je seđda. Upitao jedan ashab koji je činio hizmet Rasula sa sallam, reci mi kako da na ahiretu isto ovako budem pored tebe. Dok su neki ljudi pitali o dunjaluku, on je pitao za ahiret, kako na ahiretu da budem pored tebe, ja Rasulallah, kako da budem tvoj drug i tamo, kako da budem u tvom komšiluku. Pa mu reče Rasula sa sallam, pomozi se, a pomozi i mene time što ćeš mnogo seđdu činiti. Da se zauzimam, znači, za tebe i da ti to bude sebeb da uđeš u džennet. Kada padnu džennetlije na seđdu Allahu, kada ga ugledaju, inšala, Allah će kazati, ustanite. Ovdje vaša seđda ne traži. Ovdje vaša seđda ne treba. Ne traži vam seđdu ovdje. Ovo je kuća uživanja. Uživajte. Tražio sam vam seđdu na dunjaluku. Vi ste je činili. Zato ste sad ovdje. I na kraju, braćo, u jednom predanju se kaže ko tri puta u toku dana zatraži džennet, džennet kaže gospodaru uvedi ga. A onaj ko tri puta u toku dana zatraži zaštitu od džehennema, džehennem kaže gospodaru ne uvodi ga vamo. Ostavite, braćo, minut ili još bolje pola minuta, ne treba ni toliko, u jednom dijelu dana. Da li je to pred spavanje, sa sabaha ili nekad u toku dana, kada ćeš kazati tri puta gospodaru uvedi me u džennet i sačuvaj me džehennema. A kada tražiš džennet, traži u množini za svoju porodicu, za mumine. Allah Đelešanu nije rekao kad učimo Fatihu ihdini siratal mustaqim, uputi samo mene na pravi put. Nego kaže ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Pa ti reci gospodaru uvedi nas u džennet, a sačuvaj nas džehennema. Tri puta ovako. A kad tražiš džennet, traži firdaus. Reci gospodaru, uvedi nas u džennet firdaus. To je najljepši dio dženneta. To je krov dženneta. To je centar dženneta. Kad dođeš u neki grad, kažeš domaćinu, povedi me u centar, tamo je najljepše. Najljepši dio dženneta je firdaus. I tu je mekamen Mahmuda. Najljepše je mjesto firdausa.
a to je mjesto za Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je ono što mi učimo nakon ezana u dovama, vab'athhu makaman mahmuda alladhi wa'atah, podari mu mjesto hvale vrijedno u džennetu koje si mu obećao. Braćo, naš život svodi se u stvari na kraju. Sva sikiracija, trka i frka i stres i nervoza, svo stjecanje ovog svijeta svodi se na kabur, odnosno na tabut gdje ćemo biti položeni da nam se klanja dženaza i ono što dolazi poslije toga. Wal ahiretu hayru wa abqa, ahiret je bolji i vječan je. I koliko ćemo u stvari biti blizu tog mekamen mahmuda, mjesta u kojem će biti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vječno, koliko ćemo mu blizu doći svojim vjerovanjem, djelima, trudom, ustrajnošću i tako dalje. Molim na kraju Allaha za džennet i riječi i djela koja vode do dženneta, da nas sačuva džehennema i riječi i djela koja vode do njega. Amin ya rabbal alamin. Molim Allaha za svaki hajr za koji ga je molio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da nas sačuva svakog zla od kojeg je tražio zaštitu njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin.